Evanđelje po Luki 6, gospodar subote. Jedne subote je Isus prolazio kroz žitna polja. Njegovi učenici su trgali klasje, trli ga rukama i jeli. Tada neki fariseji rekoše, zašto činite ono što ne sme da se čini subotom? Isus im odgovori, niste li čitali šta je David učinio kada je ogladneo, on i njegovi pratioci? On je ušao u dom Božiji, uzeo posvećene hlebove i jeo ih. A onda ih je dao svojim pratioci. Te hlebove niko ne sme da jede osim sveštenika. Onda reče, sin čovečiji je gospodar subote. Isus isceljuje u subotu. Jedne subote je ušao u sinagogu i poučavao. Tamo je bio neki čovek kome je usahla desna ruka. A znalci svetog pisma i fariseji su motrili na njega hoće li lečiti u subotu, da bi našli razlog da ga optuže. No kako je znao šta oni misle, rekao je čoveku s usahlom rukom, ustane i stani na sredinu. Čovek ustane i stane. Isus ih onda upita, pitam vas, da li je subotom dozvoljeno činiti dobro ili zlo, spasiti život ili ga uništiti? Pogledavši ih sve naokolo, reče čoveku, ispruži svoju ruku. On učini tako i ruka mu ponovo postade zdrava. Oni van sebe od gneva počeše da se dogovaraju šta bi mogli da učine Isusu. Isus izabire dvanaestoricu. U one dane Isus je uspeo na jednu goru da se moli i tamo proveo cijelu noć molići se Bogu. Kad je svanulo, pozvao je svoje učenike i od njih izabrao dvanaestoricu, koje je nazvao apostolima. Simona, kome je dao ime Petar, i njegovog brata Andriju, Jakova i Jovana, Filipa i Vartolomeja, Mateja i Tomu, Jakova Alfejeva i Simona prozvanog Zilot, Judu Jakovljevog i Judu Iskariota, koji je postao izdajnik. Propoved na visoravni. Onda je sišao sa njima i zaustavio se na jednoj visoravni. Tu se okupilo mnoštvo njegovih učenika i mnogo sveta iz cijele Judeje, i iz Jerusalima, i iz Tirskog i Sidonskog primorja, koji su došli da ga čuju i da se izleče od svojih bolesti. Isceljivali su se i oni koji su bili opsednuti nečistim duhovima. Sav narod je pokušao da ga dotakne, jer je sila izlazila iz njega i sve lečila. Tada je pogledao svoje učenike i rekao, blaženi ste vi siromašni jer je vaše carstvo Božije. Blaženi ste vi koji sada gladujete jer ćete se nasititi. Blaženi ste vi koji sada plačete jer ćete se smejati. Blaženi ste kada vas ljudi omrznu, kada vas vređaju i proglase vas zlim radi sina čovečijeg. Radujte se tada i likujte jer evo velika vas nagrada čeka na nebu. Njihovi preci su isto tako postupali s prorocima. Ali ja vam vama bogatima, jer ste primili svoju utehu, jer vama koji ste sad citi, jer ćete gladovati. Ja o vama koji se sad smete, jer ćete žaliti i plakati. Ja o vama ako ljudi o vama lepo govore, jer su tako njihovi preci govorili o lažnim prorocima. Isus poučava o ljubavi prema neprijateljima. A vama koji slušate, govorim, volite svoje neprijatelje i iskazujte dobročinstvo onima koji vas mrze. Blagosiljajte one koji vas proklinju i molite se za one koji vas vređaju. Ako te neko udari po jednom obrazu, okreni mu i drugi. Onome koji ti uzima ogrtač, daj košulju. Daj svakome koji traži od tebe i ne traži od onoga koji uzima od tebe da ti vrati. Kako hoćete da ljudi čine vama, činite tako i vi njima. Jer ako volite one koji vas vole, kakav blagoslov primate? I grešnici vole one koji njih vole. I ako činite dobro samo onima koji vama čine dobro, kakav blagoslov primate? To isto čine i grešnici. Ako pozajmljujete samo onima od kojih se nadate da će vam vratiti, kakav blagoslov primate? Dakle, volite svoje neprijatelje, činite im dobro i dajte na zajam ne očekujući ništa. Tada će vaša nagrada biti velika i bit ćete sinovi Svevišnjega, jer on je blag prema nezahvalima i zlima. Budite milosrdni jer je i Otac vaš milosrdan i ne osuđujte pa nećete biti osuđeni. Opraštajte i bit će vam oprošteno. Dajte i bit će vam dano. Puna mera, nabijena, stresena, prepuna, daće vam se u naručje. Jer kako merom merite, onakvom merom će se odmeriti i vama. Tada im Isus ispriča ovu priču. Može li slepac da vodi slepca? Neće li obojica upasti u jamu? Učenik nije iznad svog učitelja. Svaki učenik, naime, kada se izuči, bit će isti kao i njegov učitelj. Zašto vidiš trun u oku brata svoga, a ne primećuješ balvan u svome oku? Kako možeš da kažeš svome bratu, brate, daj da ti izvadim trun iz oka, a ne vidiš balvan u vlastitom oku? Licemere. Najprije izvadi balon iz svoga oka, onda gledaj kako da izvadi strun iz oka svoga brata. Nijedno dobro drvo ne rađa loš rod, niti loše drvo rađa dobar rod. Svako se drvo naime poznaje po svom plodu.
Smokve se ne beru strnja, niti se grožđe bere skupine. Dobar čovek iznosi dobro iz riznice svoga dobrog srca, a zao čovek iznosi zlo iz riznice svoga zlog srca, jer njegova usta govore ono čime je srce ispunjeno. Priča o mudrom i nerazumnom graditelju. Zašto me zovete gospode, gospode, a ne činite ono što govorim? Pokazat ću vam kakav je svaki čovek koji dolazi k meni. Sluša moje reči i izvršava ih. On je kao onaj koji gradi svoju kuću, pa kopa duboko i postavi temelj na kamenu. Kad dođe poplava i navali bujica na tu kuću, ne može da je poljulja, jer je dobro sagrađena. A ko je čuo, a nije izvršio, taj je kao čovek koji je sagradio kuću na zemlji, a nije postavio temelj. Bujica je navalila na nju i ona se odmah srušila. Ta kuća se srušila do temelja.